Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Policija je okončala talačku krizu u crkvi u provinciji Normandija na severu Francuske, usmrtivši dvojicu napadača koji su prethodno ubili sveštenika i povredili više ljudi, saopštilo je Francusko ministarstvo unutrašnjih poslova. Na lice mesta su posle prijave jedne vernice ubrzo stigle specijalne snage francuske policije i antiteroristička jedinica koje su ubile napadače, prenose francuski mediji. A u Japanu je 26-godišnji mladić ubio 19-oro i ranio više desetina ljudi. Počinilac je nagovestio zločin u više navrata, ali ipak nije bio sprečen. Masakr koji je duboko šokirao japansku javnost desio se u domu za invalide i osobe ometene u razvoju, a počinilac Satoshi Uematsu je bivši radnik tog doma, koji je otpušten zbog psihičke nestabilnosti i korišćenja opojnih sredstava. Nakon krvavog pira, najtežeg masovnog ubistva u posleratnoj istoriji Japana, on se sam predao lokalnoj policiji. U Golupcu su danas svečano otvoreni tunel i obilaznica oko Golubačke tvrđave u vrednosti od 2,3 miliona evra uz poruku predsednika vlade Aleksandra Vučića da će ovaj projekat, pored ostalog, pospešiti razvoj i približiti istok Srbije Beogradu. Ulaganjem u Dunav i Golubački kraj može se vratiti život na istok Srbije, poručio je predsednik vlade na svečanosti. Vučić je rekao da veliki deo građana tog kraja živi i radi u Austriji i pozvao ih da se vrate u našu zemlju, navodeći da će Srbija pokušati da dobije što više novca od Evropske unije za uređenje Dunava, jer ta reka pripada najvećem broju evropskih naroda. Državni sekretar u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nenad Ivanišević rekao je danas da 124 migranta trenutno štrajkuju na prelazu Horgoš, dodajući da su kapije Evropske unije verovatno za njih zatvorene, a da kapije Srbije nisu zatvorene ni za koga. Prema njegovim rečima, oni će imati pravo da traže azil u Srbiju, da uđu u azilnu proceduru i da budu smešteni u centre za azil. Ivanišević je rekao da će Srbija kao i do sada brinuti o svakome ko se nađe na njenoj teritoriji. U susret mesnoj slavi Svetom Iliji, Savet mesne zajednice Stara Pazova je sinoć usvojio trodnevni program proslave. Već 31. jula na obeležavanje dana Stare Pazove dolaze gosti iz Poljske, Slovačke i Češke, koji će 1. avgusta prisustvovati svečanoj dodeli plakete mesne zajednice za doprinos kulturi, a pri tome će biti, kako je Savet odlučio, sa po 20.000 dinara nagrađeni učenici generacije staropazovačkih osnovnih škola i škole za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala. Na sam dan slave 2. avgusta biće odigrana prijateljska fudbalska utakmica između fudbalskog kluba Jedinstvo i beogradskog fudbalskog kluba Dorćol. Zbog redovnih godišnjih odmora, odeljenje mikrobiologije Staropazovačkog doma zdravlja neće raditi do 21. avgusta ove godine. Također, do 14. 8. neće se izdavati lekarska uverenja za vozače i radnike zbog godišnjeg odmora oftalmologa i psihologa. Rod kukuruza u Srbiji procenjuje se ove godine na oko 6 miliona tona, jer su bili dobri vremenski uslovi, izjavio je državni sekretar Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine Zoran Rajić. On je na Odboru za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Skupštine Srbije, na kome se govorilo o trenutnom stanju ratarskih useva, kazao da je pod kukuruzom ove godine zasejano 1027 miliona hektara ili oko 10.000 hektara više nego 2015. godine. Vreme će sutra biti promenljivo oblačno, toplo i sparno sa dužim sunčanim intervalima, ali će biti uslova za lokalne i kratkotrajne pljuskove sa grmljavinom. Vetar slab do umeren promenljivog pravca. Minimalna temperatura 19, najviša dnevna 33 stepena Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.